Scene šarene i euforične proslave koju obilježila zvezdina fregata na rijeci Savi, a sve u slavu tima ostale u sjeni nemilih događaja nasilja. U prisustvu nekoliko hiljada navijača, veća grupa se izdvojila od prisutnih i krenula da pravi nerede u beton hali, gdje su u baštama kafića lomili inventar i sukobljavali se sa gostima i obezbjeđenjem. Zbog cjelokupne situacije morala je reagovati i policija, a rezultat svega je 112 punoljetnih izgrednika i 17 maloljetnih, saopštio je ministar unutrašnjih poslova Srbije Aleksandar Vulin. Ministarstvo unutrašnjih poslova nikada neće dozvoliti da najgori vladaju ovim gradom. Beograd je siguran grad, Beograd je bezbedan grad i svi koji su njemu zaslužuju da se tako i osjećaju. Hoću se zahvalim policijskoj upravi grada Beograda, načelniku Miliću, hoću se zahvalim policijskoj brigadi, žandarmeriji, odjeljenju za javni red i mir, svima onima koji su sinoć dali sve od sebe da se šteta smanji. Vulin poručuje da osobe umiješane u tuču zaslužuju najoštrije kazne, pri čemu ističe da se ovakvo nešto neće više desiti. Poručuje da su ovakvi ljudi svojim postupkom obrukali Beograd. Nije to bio nikakav obračun navijača. To je bio ološ, to su bili huligani koji su ugrozili zdravlje, bezbednost, život. Ološ koji je tukao devojke, koji je razbio inventar, koji je od jednog lepog, divnog povoda proslave pobjede, proslave pete zastupne titule Crvene zvezde, napravio nešto čega se svi stidimo. U sinošnjem sukobu navijača Crvene zvezde i Partizana lakše je povrijeđeno 7 osoba. Prema pisanjima pojedinih medija, kao razlog ovakvog huliganstva u kafićima bio je taj što je obezbjeđenje bilo iz redova FK Partizan. Zvezda je ranije postala prvak Srbije sa ukupno 108 bodova. Do kraja sezone Zvezda će igrati finale Kupa Srbije protiv Partizana na svom terenu 25. maja.